U svečanoj sali opštine Bogatić zvanično je obeležen početak realizacije projekta Socijalno preduzetništvo kao sredstvo za borbu protiv socijalne isključenosti i siromaštva, a tom prilikom je potpisan i partnerski sporazum. Projekat realizuje Caritas Šabac u saradnji sa opštinom Bogatić i konzorcijumom socijalnih kooperativa KOZM Italija. Veoma značajan projekat za opštinu Bogatić koji ćemo danas s potpisivanjem ovog memoranduma i realizacijom ovog prvog okruglog stola praktično započeti. Tema veoma značajna, socijalno preduzetništvo za te kategorije koje treba da uključimo i da ih jednostavno stavimo te ljude u funkciju da mogu da privređuju, da se osjećaju važnim i bitnim u društvu i nadam se, s obzirom da su nam partneri na ovom projektu Caritas i Kozmos, s kojim smo već sarađivali i realizovali slične projekte, nadam se da će ovaj projekat se u potpunosti ostvariti onako kako mi svi to očekujemo i da ćemo nakon okončanja realizacije ovog projekta, što se tiče ove oblasti, dostići mnogo viši nivo nego što je to bilo do sada. Nakon ceremonije zvaničnog početka realizacije projekta i potpisivanja partnerskog sporazuma održan je okrugli sto za kojim je bilo reči na temu doprinosa koji socijalna preduzeća daju lokalnoj zajednici i analiza i definicije modela koji može da unapredi dijalog između neprofitnih i profitnih preduzeća radi sistematičnijeg radnog uključivanja osoba sa mentalnim smetnjama. Učesnici na okruglom stolu bili su Miroljub Nikolić, Caritas Šabac, Dina Rakin, Evropski pokret u Srbiji, Daniele Bombardi, Caritas Italijana, Mikaela Vogrić i Pietro Boriotti iz Kozma. Credo che questo progetto consenta a un territorio come Šabac e Bogatić in particolare di... je ovo u stvari projekat koji će za prostor Šapca i Bogatića osnažiti razgovor i putanju koja je postojala i u prethodnim godinama. Radi se o tome da je to prvi značajni potez i prva značajna značajnost kod socijalnog preduzetništva kada je u pitanju prostor Srbije uopšte. Caritas iz Šapca će na ovaj način valorizovati i jednostavno će preneti u stvari iskustva koje postoje na samom prostoru Evrope. Praktično ćemo krenuti od onoga što već postoji u samom Bogatiću, znači krenut ćemo od iskustava koje postoje na ovim prostorima i povezat ćemo iskustvo koje već postoji sa normama zakonskim. Direktor Caritasa Šabac Miroljub Nikolić je rekao da je uveren da će se kroz projekat predstaviti dobar model socijalnog preduzetništva kao i savremen način rada sa osobama sa mentalnim smetnjama koji omogućava njihovo zapošljavanje. Ideja je da se kroz projekat unapredi zakonodavni okvir u Republici Srbije što se tiče socijalnog preduzetništva i da se time stvore mogućnosti za zapošljavanje i socijalno uključenost osoba iz društveno ugroženih grupa sa posebnom pažnjom na osobe sa mentalnim smetnjama i intelektualnim poteškoćama. Mi ćemo kroz ovaj projekat pokušati da naučimo što više i da primenimo italijanski model o socijalnom preduzetništvu koji je jedan od najboljih na čitavom svetu i nadamo se uspješnoj realizaciji projekta i da ćemo kroz ovaj projekat unaprijediti sistem u našoj državi. Osim govornika i predstavnika partnera, na današnjem skupu učestvovali su i predstavnici Kabineta premijerke Republike Srbije, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Koalicije za razvoj solidarne ekonomije, socijalna preduzeća, obrazovne institucije, predstavnici kompanija i osobe sa mentalnim smetnjama koji su krajnji korisnici projekta.